Vladimir Zelenski, vodeći ovakvu politiku, praktično moli da Ukrajinu sravne sa zemljom, izjavio je američki novinar Jackson Hinkle. Ukrajina treba da bude večno zahvalna na tome što je Putin smiren, racionalan i velikodušan. Pošto Zelenski praktično moli da se njegova država sravni sa zemljom, napisao je Hinkle na mreži X. Ranije je list Times objavio da je američka administracija odobrila upotrebu raketa dugog dometa Storm Shadow za udare u dubinu ruske teritorije. Agencija Bloomberg javila je 20. novembra da je Ukrajina navodno prvi put upotrebila britanske rakete dugog dometa Storm Shadow za napad u dubinu ruske teritorije. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov je, komentarišući tu objavu, istakao da se radi o novoj eskalaciji.